Svi smo vrlo upućeni ono što se dešavalo proteklih nekoliko dana u Sjedinjenim Američkim Državama. Predsjednik Donald Trump, koji je izgubio na izborima i nije osvojio drugi mandat i dalje neumorno tweetuje, na primjer, sa svog službenog profila, a ovog puta javnost je obavijestio o dolasku novog člana u njegovu administraciju i to novog ministra odbrane Christophera Millera, smijenjene Mark Esper, koji se inače protivio slanju vojske na ulice tokom protesta kada su se desila ubistva Afroamerikanaca, kada su se dešavali protesti širom Amerike. Američki mediji prenijeli su informaciju da će se Trump kandidovati na narednim predsjedničkim izborima 2024. godine. Novo izabrani predsjednik na funkciju bi trebao da stupi u januaru sljedeće godine. Njegovu pobjedu su slavili i ovdje u Bosni i Hercegovini, a u kom će pravcu ići američka spoljna politika i šta to znači za nas, razgovaramo sa Dženetom Karabegović, profesoricom na Univerzitetu u Salzburgu, koju pozdravljam putem Skype-a. Dobar dan, dobrodošli u program BHT-a. Dobar dan, hvala vam. Evo, ja sam spomenuo da su američki mediji prenijeli tu neku posljednju informaciju, da je Trump nagovijestio da će se kandidovati na narednim predsjedničkim izborima 2024. Da li to znači da je on konačno evo uspio i smogao, da tako kažem, snage da prizna poraz na ovim posljednjim izborima? Pa do sada još nije držao koncesijski govor, to je tradicionalno način na koji predsjednici predaju se, jeli, i kažu da su izgubili, tako da suštinski se i dalje čeka na taj govor, mada se prikazuje i u medijama i po njegovim tweetovima da se on približava toj realnosti. Sad je samo pitanje koliko će to trajati. Njegovi dosadašnji nastupi na Twitteru i na press konferencijama i to da je suštinski išao i igrao golf kada je CNN proglasio da je Biden pobjedio, su do sada prikazivali da nije još bio spreman, tako da suštinski još se malo čeka. Da, a dovođenje novog ministra i smjena u administraciji, šta još on može da učini do kraja ovog svog mandata? Pa njemu je suštinski ostalo još 70-ak dana administracije. Sada najveće pitanje je na koji način će on ovu tranziciju problematizirati ili da li će pustiti Bidenu da na neki način ima normalnu tranziciju ili da će biti tu opstrukcija. Do sada nije dao da se potpiše od strane agencije koja potpisuje razne sporazume sa narednim predsjednikom koji je izabran, da dobiju dokumente što se tiče nacionalne sigurnosti, što se tiče pristupa dokumentima raznim, tako da Biden konkretno sada još čeka. To se tradicionalno radi u roku od dan, dva nakon što su ovi makar medijske odluke donesene. Tako da to je pitanje tranzicije i na koji način će on obstruirati tu. Što se tiče njegovih postupaka u narednih 70 dana, njemu nije previše preostalo da uradi. Može on suštinski da nastoji da u medijama tako dalje širi dezinformacije. On je pokrenuo nekoliko tužba u više država u Americi, tako da će on vjerovatno nastojati da što duže, da odnosno dugovlači te rezultate, mada nijedan od tužba nema osnovu i ne izgleda da će dobiti na jednu od tih tužbi. Da. Kada govorimo o novom izboru Amerikanaca, Joe Biden slovi za dobro upoznavaoca prilika na Balkanu. Njegova pobjeda je različito dočekana ovdje. U Sarajevu čak bila osvjetljena vijećnica, kroz grad su prolazili automobili sa američkim zastavama, različito su i čestitali dva člana predsjedništva, pojedini predstavnici i predsjednici stranaka itd. U kom pravcu će ići vanjska politika Amerike sada u narednom periodu kada Biden stupi na dužnost u januaru sljedeće godine? Da, vanjska politika je polje na kojem će Biden najvjerovatnije imati najviše angažmana u svijetu, ali jako puno očekivanja iz svijeta, s tim da zadnje 4 godine smo suštinski vidjeli šta se desi kada se Amerika povuče iz vanjske politike i ne igra ulogu najjače sile koja i dalje jeste. Što se tiče očekivanja, mislim da i Biden je to do sada je pokazao da ima jako puno interesa i za Balkan, ali i za druga pitanja što se tiče angažmana sa Kinom, što se tiče potpisivanja, odnosno vraćanja u Pariške klimatskih promjena i podržavanja Svjetske zdravstvene organizacije
koju Trump nije želio više financijski da podržava. Tako da na više razina će se vidjeti Amerika i multilateralnim odnosima, naravno, transatlantske saradnje sa nadmetom prilično aktuelno. Da. A šta za Bosnu i Hercegovinu znači izbor Bajdena? Izbor Bajden je znalac Balkana i znalac Bosne i Hercegovine. Ja mislim da dosta ljudi se nada da će on suštinski poticat Bosnu i Hercegovinu na putu ka Evropskoj uniji i članstvu NATO-a. On je do sada pokazao indikacije da on ima interesa za to. Činjenica isto je da je ove godine 25 godina od potpisivanja sporazuma, Dejtonskog sporazuma, i da je Amerika jedna od potpisnika Dejtonskih sporazuma, tako da je to suštinski jedna od uspjeha američke vanjske politike tokom 90-ih godina. Ja sam sigurna da će Biden biti zainteresovan da šta se dešava u Bosni i Hercegovini. Neki se nadaju da će tu i pokrenuti eventualno reformske procese što se tiče Daytona, ali mislim da ćemo definitivno imati prijatelja i nekoga ko podržava Bosnu i Hercegovinu ka putu evropskoj integraciji. Da, s vremena na vrijeme se spominju upravo te reforme i Daytona i mnoge druge reforme. Koliko su one uopšte izgledne da se pokrenu sa te američke strane, koja je, znamo koja je svjetska velesila i da je naravno učesnik upravo Daytona? Da, kao što sam već rekla, Amerika vidi Dayton i Bosnu i Hercegovinu kao jednu od uspjeha, kao nešto gdje su oni bili zaista partneri i mirovni koji je nastavio, jeli, i Bosna i Hercegovina koja je suverena država. Tako da postoji jača mogućnost da će biti saradnje i jedna vrsta poguranja Evropske unije da bude isto aktivna u procesu reforma u Bosni i Hercegovini. Naravno, tu bosansko-hercegovački politički akteri moraju isto da urade svoje, ali mislim da je nešto što je jako zanimljivo da Biden ima jako puno uticaja i poznanstva u Bosni i Hercegovini i u regionu, i da će jednostavno imati jedan glas i moć koju može da pokaže što se tiče posticanja raznih aktera da se ide ka nekim putu koji je pozitivniji, odnosno funkcionalniji za Bosnu i Hercegovini. Kad govorim upravo o regionu, u mnogo stvari Amerika upletena, tako kažem, u regionu, pa evo, čak na večer kada je CNN proglasio pobjedu, predsjednik Srbije Vučić je upitao se, citiram, trebam li se ulizivati Bajdenu? Šta će biti njihova politika prema, recimo, prema Srbiji? Znamo, u Sjeni nedavno u Vašingtonu sporazuma i tako dalje. Pa jedan od, ja bih rekla, gafova Trumpove vanjske politike je taj Vašingtonski sporazum i te suštinski blamažne slike Vučića kako sjedi za malim stolom i stolicom, jel, ispred velikog stola na kojem Trump sjedi. Tako da ja mislim da suštinski taj sporazum je prodan kao nešto što je suštinski na kraju više bio PR nego nešto što je funkcionalno za regiju. Tako da ja mislim da vjerovatno što se tiče angažmana Amerike u regionu nećemo takvih sporazuma vidjeti, nećemo takvog angažmana vidjeti, nego više konkretne stvari koje će zaista biti funkcionalne i koje će zaista voditi nas, cijelu regiju, ka putu Evropske unije i eventualno NATO članstva. Mislim da danas je već i djelomično taj korak urađen u regiji između aktera regije sa ovim summitom koji je u Sofiji 58. format. Tako da ja sam suštinski optimistična više nego što sam pesimistična. Da. Hvala lijepo što ste se uključili u program BHT1. Biće prilike i u budućnosti da razgovaramo ne samo o američko-balkanskim odnosima, nego i o drugim stvarima. Bila je ovo Dženeta Karabegović, profesorica na Univerzitetu u Salzburgu.